Nema sumnje da vojnici iz starešine garnizona Vranje vode zdrav život. Njihov radni dan počinje jutarnjom smotrom, a odmah posle nje svakog radnog dana sledi jutarnje vežbanje. A zatim 1 čas kondicionog vežbanja. Svakog jutra u 7 časova i 30 minuta građanima prolaznicima ulica Proletarskih brigade i Kolubarske pažnju izazivaju vojnici, podoficiri i oficiri koji rade vežbe i trče. Među njima su i žene vojnici, a civilna lica u vojsci i starešine sa trenutnom poštedom hodaju običnim i ubrzanim korakom. U to vreme u obe vranjske kasarne posle zvučnog trubnog znaka za početak jutarnjeg vežbanja, preko razglasa uz muziku i recital koji se čuje u spomen sobi, marš na Drinu, kreće se lađa francuska, volimo te otadžbino naša, plava grobnica, prkosna pesma, vojnici i starešine radni dan počinju jutarnjim vežbanjem. 4, 5, 2, 3, 4, 6, 2, 3, 4, 7. Posle 20 minuta vežbanja sledi 40 minuta kondicionog trčanja i vežbi uz fizičke napore i upornost da se svakog dana održava odlična kondicija koja je neophodna pripadnicima 4. brigade kopnene vojske, jer svakodnevno izvršavaju veoma složene zadatke. Ove godine smo napravili napredak u podizanju nivoa fizičke pripremljenosti. Novoprimljeni vojnici znaju da ako ne budu u kondiciji mogu da izgube posao. Lični primer veoma je značajan i za ovu dnevnu aktivnost pripadnika 4. brigade kopnene vojske. Na čelu stroja nalazi se komandant, general Milosav Simović. Nekada 10, nekada 8 ili 3, ali u proseku svako jutro istrči 4 ili 5 kilometara. Neverovatno, a pre nekoliko godina bio je teško ranjen, imao 7 operacija, bio u invalidskim kolicima i otpisan za vojsku. Posle svega toga, evo, danas kao i ranije, pun je energije, trči, vežba i dalje primer počinjenima. Kada je bio kapetan, bio je višebojac i karatista. Sada namerava da dopuni program jutarnjeg vežbanja vojnika i starešine garnizona Vranje sa vežbama joge i kineskog tai čija. Pored komandanta, na čelu stroja komande garnizona i brigade svako jutro revnosno trče načelnik štaba potpukovnik Božidar Pejić, pomoćnik za podršku potpukovnik Mića Branković i načelnik odseka za logistiku potpukovnik Mirko Popovski. Komanda brigade i garnizona ima dobre sportiste. Najsvestraniji je poručnik Dragan Božilov, a kondiciono najspremniji jesu kapetan Leonid Nonković i Nebojša Mladenović.
Svakog jutra 60 minuta jedna žena komanduje muškarcima, i to oficirima raznih činova od potporučnika do pukovnika, čak i generalu. Da, imam tu privilegiju, ali i odgovornost da vojnici, a pre svega starešine, budu u dobroj fizičkoj kondiciji. U potpunosti sam zadovoljna sa zalaganjem starešina na podizanju i održavanju fizičke kondicije. Nekima je na početku bilo teže, ali sada svima prija jutarnje vežbanje i čas fizičkog vežbanja. Naravno da meni kao stručnom licu odgovara i olakšava posao da komandant voli i upražnjava sport. Svakog jutra je sa nama, osim kada rano kreće na put ili ima obaveze prema Beogradu ili Nišu. On je naredio da svi pripadnici koji imaju slabiju fizičku kondiciju i ne ispunjavaju kriterijume koje su propisani u vojsci napuste vojsku. Zbog toga svi redovno i vredno vežbaju. Ljudi koji imaju zdravstvenih ograničenja vežbaju slabijim intenzitetom. S obzirom da u 4. brigadi kopnene vojske 102 pripadnika igraju u regionalnim fudbalskim klubovima, garnizon Vranje ima fudbalsku ekipu koja je veoma uspešna na mnogim turnirima, a baza Jug odličan fudbalski teren. General Simović je inicirao formiranje fudbalskog kluba koji bi se takmičio u regionalnoj fudbalskoj ligi. U narednom periodu rešavaće se administrativna pitanja vezana za formiranje kluba. Fudbaleri veruju da će se komandantova ideja ostvariti i jedva čekaju da zaigraju na lepom, velikom fudbalskom terenu baze Jug. Njih predvode potpukovnik Milomir Ivanović, kapetani Zoran Jovanović, Saša Božilović, stari vodnici Dragan Ilić, Ivan Vukomanović i profesionalni vojnik razvodnik Dalibor Stojanović. Vojnicima i starešinama koji igraju za ekipu garnizona Vranje dobro dođu fudbalski savjeti potpukovnika Zorana i Dejana Spasića. Svakog dana u svemu, pa i u fudbalu na čelu čete je amaterski fudbaler, kapetan Ljubiša Micić. U sticanju fizičke kondicije i zdravom shvatanju sporta i fizičke sposobnosti, vojnicima i starešinama garnizona Vranje dobro dođu iskustva fudbalskog sudije saveznog ranga Srđana Stajića i sportskog radnika delegata republičkog ranga Dragana Đorđevića, a posebno mladog fudbalskog sudije saveznog ranga Dejana Stajića i internacionalno cenjenog međunarodnog fudbalskog sudije Jasmine Zafirović. U garnizonu Vranje uvek se igrala dobra odbojka. Na čelu odbojkaša nalazili su se potpukovnik Dragoljub Petković i zastavnik Velizar Ranđelović, a današnji najstručniji odbojkaši su potpukovnik Dejan Petković i kapetan Miroljub Deljanin. Dizače tegovu kasarni prvi pešadijski puk knjaza Miloša Velikog predvodi major Boban Stojiljković.